Direktori i predstavnici opštinskih javnih preduzeća govorili su na kolegijumu o aktuelnim poslovima u ovom periodu. Pored redovnih i planiranih aktivnosti, javno preduzeće za uređenje gradskog građevinskog zemljišta ima mnogo posla oko saniranja posledica nevremena. Trenutno se radi potporni zid na Mijajlovačkoj reci. Nakon toga, kad se on završi, radit ćemo i potporni zid u Lopašu. Pored toga, krenula je i sezona asfaltiranja kategorisanih i nekategorisanih puteva. Trenutno smo odradili dva putna pravca u Bogdanju i Medveđi. Radimo pripreme za asfaltiranje narednih dana u Lozni i Ugljarevu. Nakon toga krećemo da asfaltiramo i putne pravce i sa desne strane obale Morave, tako da jednostavno bi zadovoljili i te potrebe da sa svih strana pojedinačno krenemo i da radimo. Računamo da neće biti mesta u kome nećemo nešto uraditi u sad ovoj predstojećoj sezoni. Što se tiče nekih drugih aktuelnosti, imamo završetak radova na fasadi na zgradi gimnazije. Trenutno je završna faza. Očekujemo vrlo brzo da to bude gotovo. Zatim imamo brojne projekte koje radimo i kojima smo aplicirali kod određenih ministarstava i čekamo odgovore da vidimo šta će biti i nadamo se da će biti pozitivnih odgovora, a pored toga i nekih redovnih aktivnosti, evo krećemo na zgradama mesnih kancelarija, zatim radit ćemo i na brojnim školama razne projekte, tako da biće jedna uzbudljiva i dinamična građevinska sezona. U ovom periodu je mnogo posla i za javno komunalno preduzeće Komstan. U ovom periodu bavimo se redovnim aktivnostima unutar preduzeća, znači na odvoženju, deponovanju smeća na teritoriji opštine Trstenika. Pored toga radimo na održavanju higijene na javnim površinama, takođe i na ulicama. U toku večernjih sati se organizuje pranje ulica, preko dana radimo na čišćenju smeća na zelenim površinama, održavamo zelene površine i ograde. Takođe, ovih dana smo imali pojačane aktivnosti što se tiče stopanje, danas je vašar u stopanji, tako da smo poslali radnike tamo da, kažem, malo urede sam centar sela. Pored toga, radili smo i na sređivanju vrtića u Velikoj Drenovi. Što se tiče vodovoda, vodosnadevanje je redovno, nema nikakvih problema, imamo nekih sitnih intervencija koje se rešavaju u hodu. Javno komunalno preduzeće Energetika proslavilo je juče jubilej i slavu preduzeća, a već danas nastavili su sa redovnim aktivnostima na pripremi za novu grejnu sezonu. Što se tiče Energetike, mi privodimo samom kraju remont svih postrojenja, ostalo je još samo podešavanje i remont pumpi, to je standardni remont, pregledaju i proveravaju licencirane firme sa kojima imamo mi ugovor. Ostalo je što se tiče toga samo još podešavanje gorenika kada bude 1. oktobra pušten gas. Što se ostalog tiče, sve je maltene spremno, nikakvih problema nemamo, naročito što se tiče toplovodne mreže. I tako, što se toga tiče, maltene smo spremni za predstojeću sezonu. I sportski centar Trstenik u vreme odmora ima najviše posla. Pored rekreativaca, tu su sportisti lokalnih klubova, ali i klubovi sa strane. Što se tiče sportskog centra Trstenik, imali smo dosta aktivnosti što se tiče same hale sportova. U proteklog vikenda, u proteklih 10 dana, imali smo pripreme košarkaškog kluba Crvena zvezda, 6 mlađih selekcija, trenirali su u našoj hali sportovi na otvorenim terenima sportskog centra Trstenik, bili su smešteni u domu učenika i u privatnom smeštaju srednje škole Ušće, popunili su sve kapacitete što se tiče samog doma učenika i te srednje škole, trenirali su kod nas ovde u hali sportova i ovo je po prvi put da tako veliki klub dođe na pripreme u Trstenik i da tako svoje igrače priprema za narednu sezonu. Mi smo veoma zadovoljni što smo postigli taj dogovor sa košarkaškim klubom Crvena zvezda i ovo će biti sigurno u više godina narednih da Crvena zvezda priprema svoje mlađe selekcije ovde u naš grad i
nadam se da će i drugi veliki klubovi da se odazovu i da dođu u Trstenik na naše pripreme. Zajedno sa tehničkom školom Trstenik i gimnazijom Vuk Karadžić radili smo isto na razvoju sportskog turizma. Odbojkaški klub Dunav iz Beograda pripremali su svoje takmiče takođe isto u njihovim salama, pošto u hali sportova nismo imali termine da im damo, mi smo pokazali salu za fizičko u tehničkoj gimnaziji, njima se to svidelo i takođe su bili smešteni u domu učenika, tako da veoma smo zadovoljni kako smo u ovog leta radili na razvoju sportskog turizma ovde kod nas. Što se tiče drugih stvari u hali sportova, mala sala je radila tokom cijelog leta, letnje sezone, teniski klub Trstenik, stonoteniski klub Trstenik, karate klub, boks klub, svi su oni trenirali tokom letnjeg perioda u maloj sali, kako pre podne, tako i posle podne. Teretana je radila u punom kapacitetu od 12 časova do 20 časova, imamo veliki broj korisnika same teretane i nadam se da ćemo od 15. septembra, kada kreće i sezona u hali sporta što se tiče i velike sale, što se tiče i treninga i odigravanja utakmica, početkom septembra imamo i deljenje termina svim klubovima, tako da nadam se da će naši klubovi biti veoma zadovoljni kako uslovima u hali sportova, tako i u celom sportskom centru. A što se tiče kupališne sezone, kako je ona protekla ili protiče? Što se tiče gradskih bazena, evo, privodimo kraju našu letnju sezonu. Ova letnja sezona nije bila toliko posećena kao što je bila prethodna sezona, ali, evo, da kažem, poslužilo nas vreme i evo, krajem avgusta. Imali smo dosta lepih sunčanih dana, naši sugrađani su dolazili na naše gradske bazene, kako naši sugrađani, tako i gosti iz Vrnjačke Banje i turisti koji su u velikom broju takođe posjećivali naše gradske bazene. Gradski bazen radit će najvjerojatnije do 6. septembra. Do tada svi naši sugrađani mogu da iskoriste ovo, da kažem, vreme i da se raslade na našim gradskim bazenima. Što se tiče otvorenih terena sportskog centra, imamo trenutnu izgradnju terena sa veštačkom travom za mali fudbal. Izvođač ima rok od 90 dana i nadam se da će uskorije vreme da se privode radovi kraju. Sada trenutno rade na drenaži samog terena, na odvodu vode, tako da radi u punom kapacitetu i nadam se da neće biti nekih velikih problema, da će Trstenik dobiti krajem septembra, početkom oktobra teren sa veštačkom travom za mali fudbal. Što se tiče drugih terena, teniski teren radi isto u punom kapacitetu, teniski klub Status, teniski klub Trstenika redovno treniraju svoje najmlađe članove i seniorsku ekipu, tako da imamo i dosta komercijalnih termina što se tiče teniskih terena. Takođe na mini pitch terenu imamo dosta u večernim satima dosta komercijalnih termina. I evo sada, sutra se konačno završava i balon sala, priprema se za jesenju sezonu, tako da radimo na celom kompleksu sportskog centra da pripremimo za jesenju sezonu sve naše terene i samu halu sporta. Poslovi u javnim preduzećima se nesmetano odvijaju, iako se tokom leta radi sa smanjenim kapacitetima. Planirani poslovi se realizuju, a konkuriše se i sa novim projektima kod resornih ministarstava.